Prvi kontingent vaučera na iznos od po 5.000 konvertibilnih maraka podijeljen je danas u Velinom selu. Šef kabineta predsjednika vlade Republike Srpske Miroslav Milovanović rekao je da je prvog dana u Semberiju pristiglo 389 platnih kartica. On je najavio da će podjela platnih kartica biti nastavljena svakoga dana po obradi podataka, a da će njihova realizacija početi od ponedjeljka 14. jula u zato određenim prodajnim objektima. Ovdje u Velinom selu čini mi se da imam ukupno 88 ili 89, narednih nekoliko dana će svi ostali, oni koji budu danas, sutra i ovih dana unešeni u sistem, konačno biti dostavljeni ovdje u gradsku administraciju i bit će građani ne samo Velinog sela i svih ostalih mjesnih zajednica koje su potopljene ovim poplavama biti blagovremeno obavješteni i bit će im sugerisano gdje da dođu da preuzmu svoje kartice. Ono što moram još jednom podvući, važno je da kartice mogu preuzeti nosioci domaćinstava isključivo sa ličnom kartom. Dakle, moraju građani ponijeti sa sobom ličnu kartu. Želim to da sugerišem da ne bismo imali problema jer moramo ispoštovati neku formu i ono što je definisao zakon koji reguliše u materiju. Iako im je skoro sve uništeno tokom majskih poplava, oni mještani koji su dobili vaučer nadaju se da će moći izvršiti obnovu razorenih domova. Sve mi je uništeno. To najbolje da su došli pa da vide. A ono što su dali 5.000, ne mogu kupiti sobe jedne. A ja sam dole imala 5 odjeljenja, kompletno opremljenih. A ja za 5.000 mogu kupiti ormar da stavim stvari koje sam dobila od prijatelja i rodbine, jer je moje sve uništeno. I ležaj mogu da legnemo, ja i muž. Eto što mogu da kupim. Malo popraviti ono kuće što je popucalo i nešto namještaja, ono najneophodnije. Zašćem puno, trebam da udarim beton, prozore, nemam ništa. Sad počinjem od početka. Sve je uništeno i sad dobro je došlo, opet hvala im. Znači mi puno. Šta ćete prvo da kupite? Patose, parkete, beton, tišljeraj, to mi ide prvo. Pa posle, šporet, vodu, što treba ostalo, frižder, ako mogu, viseća, nemam ništa. Ništa, ni kreveta. Platne kartice se za sada u Semberiji mogu koristiti u 11 privrednih subjekata sa zadovoljenim asortimanom robe neophodne za sanaciju objekata. Ovaj način obnove Republike Srpske napravljen je sa željom da novac koji će biti plasiran u domaće firme putem vaučera podijeljenih građana što je moguće više ostane u Srpskoj.